Na jednoj od najprometnijih raskrsnica u Bijelom polju nalaze se neograđena autobuska stanica, taksi stajalište i parking za automobile bez obilježenog pješačkog prelaza. Sve to, prema mišljenju saobraćajnog inženjera Momčila Blagojevića, na maloj površini predstavlja problem za bezbjedno saobraćanje, a posebno su ugroženi pješaci. Ovdje nema prvo prostornih uslova za bezbjedno odvijanje saobraćaja. To je osnovni problem. A je li bezbjedan prolaz pješaka ovdje? Nije. Kako oni mogu da pređu ulicu? Pa eto, to je to što moraju da gledaju, ono što kažemo, moment kad mogu u krajnjoj liniji da pretrče samo da bi prije prošli. Jer nema ništa da je regulisano. Da je raskrsnica neadekvatna i da je treba urediti, kažu i građani, vozači i taksisti. Je gužva velika, pa nema gdje ni kola sastave, niće. Ovo nikad nije dosta bilo regulisano, vidite i sami šta ima. Što tiče taksi, parking, ovamo gdje ja radim, to je tako evo godinama. Ovo neko kaže da je to privatno, tako da mi ne znam šta ćemo. Šutimo, a mi kad naprimjer kažemo pomeri se, oni se biju s nama, mi šta ćemo. Niđe policije nema. Kako da se parkira autobusi? Od naroda, ovo je ludnica. Je li vam ugrožena bezbjednost? Jeste. Ne samo vozačima, nego putnicima. Nemaju kuda da prođu. Ludnica živa, ali ovo je tako u zemlji čuda Crnoj Gori. Još veći problem predstavlja vožnja autobusa velikih gabarita namijenjenih međunarodnom saobraćaju. To nam je u telefonskom razgovoru potvrdio vlasnik Euro Šuntića, Sabr Šuntić, navodeći da je vožnja bezbjedna prilikom ulaska i izlaska ovih autobusa, jedino ako je obezbeđuju najmanje 3 osobe. Nije jasno kako se na prostoru koji nema uslova za bezbjedan saobraćaj našla autobuska stanica u najvećoj opštini na sjeveru. Iako zakupac stanice Novo Konatar nije htio pred kameru, u razgovoru nam je kazao da ispunjava uslove za licencu za pružanje autobuskih usluga. Svjesni problema koje u saobraćaju stvara ova raskrsnica, opština Bijelo polje je ponudila rješenje pa su stavili u funkciju lokalno stajalište u blizini autobuske. Inženjer Momčilo Blagojević je kao radnik jugoslovenske firme Transservice učestvovao u projektovanju autobuskih i željezničkih stanica 70. godina prošlog vijeka. Prema tadašnjem planu, kaže Blagojević, trebalo je odvojiti lokalni i međugradski prevoz u Bijelom polju, pa je glavna autobuska stanica trebala da bude locirana u bjelopoljskom naselju Nedakusi, pored glavne željezničke stanice. Za te potrebe, ističe Blagojević, napravljene su prostorno-tehničke mogućnosti koje dostižu standarde i mnogo većih opština i gradova. Ova stanica je dobra iz jednog razloga što se ovdje, da kažem, sastaju železnički i putni, drumski saobraćaj, a odavde imaju direktne veze putnici prema Gornjem Polimlju, to je prema Beranama, Andrijevici, Plavu i Rožaju. Ovdje je planski bila urađena takva prostorna orijentacija da je bilo zadovoljeno gotovo sve što je bilo potrebno za normalno i bezbedno funkcionisanje ovakvih objekata. Znači, dovoljan broj perona, dovoljna površina za manevrisanje autobusa i dovoljan sadržaj ostalih pratećih prostorija. A da bi zaživjela ideja da ovo bude glavna autobuska stanica, treba riješiti imovinsko-pravne sporove, jer je ovo zemljište prema podacima Uprave za nekretnine u postupku nepotpune eksproprijacije.